Investiciona razvojna banka Republike Srpske snizila je kamatne stope za 0,7%, skratila procedure za odobravanje kredita i uvela pogodnosti za mlade privrednike. IRB raspolaže sa kreditnim linijama za početnike u biznisu, mala poljoprivredna gazdinstva i veće kreditne linije do 5 miliona maraka za preduzeća, preduzetnike i poljoprivredna gazdinstva. Sve kreditne linije dostupne su u čitavoj Republici, što je također jedna od novina predstavljenih privrednicima u Doboju. Raspon kamatnih stopa IRB-a se kreće od 3,5 do 4,7%. Također, još jedna od novina jeste to što je za vlasnike radnje, odnosno preduzeća koji su starosti do 30 godina, dakle za mlade preduzetnike, također predviđeno dodatno umanjenje, odnosno ova postojeća od 0,3% poena. Ove olakšice koje IRB nudi sigurno će nam dobro doći ukoliko uspijemo da se pronađemo u tome. Šta je problem? Problem je u obezbeđenju kreditnog aranžmana.